Zajednička ekipa opštinskih organizacija gluvih i nagluvih iz Palanke i Velike Plane osvojila je prvo mesto na republičkom takmičenju u šahu koje je održano u Prolom banji kod Kuršumlije. Saradnja šahista opštinskih organizacija gluvih i nagluvih iz Palanke i Plane traje već nekoliko godina. Oni su zajedničkim snagama osvojili prvo mesto na turniru i pehar. Obestinilo se da zajednička ekipa Palanke Plane bude prva u konkurenciji 14 ekipa. Igralo se po švajcarskom sistemu 5 kola, s tim što na prvenstvu po prvi put posle 36 godina nije se pojavila ekipa Beograda, jer po znacima navoda, kako kažu, oni su se umorili, pa eto, mi se nismo umorili, osvojili smo to, taj naslov republičkog prvaka ekipno u šahu za tekuću godinu, ali ono što je interesantno i što bi trebalo da se čuje, to je da je po prvi put od kada se organizuju naša prvenstva na jedno takmičenje stigla ekipa opštinske organizacije gluvih i nagluvih Smedereva i sa kompletnom ekipom od 4 člana koja čuju. I onda je tu Dragovo, delegat prvenstva, odnosno predsednik Saveza gluvih i nagluvih Srbije Milosav Jovanović, i njihove rezultate, iako su oni igrali do kraja prvenstva, diskvalifikovao. Ovo pričam iz razloga što je to prvenstvo, sama reč kaže, za gluvi i nagluvi, da to više ne bi trebalo da se ponavlja i da mora da vodimo računa, jer gluvi i nagluvi ljudi su takvi da, što je sasvim normalno, to je za njih sport, znači život, ali ne treba da se mešaju ljudi koji su čujući. Pored naše zajedničke ekipe Palanka Plana, bili su članovi šahisti iz međuopštinskih organizacija Kragujevac, Jagodina, Vranje, Leskovac, Aleksinac, domaćin je imao ekipu iz Kuršumlije, iz Prokuplja, iz Niša. I ono što je interesantno, mi smo osvojili 18 poena, odnosno 9 meč bodova. Drugoplasirana bila je ekipa iz Niša, a treća iz Kragujevca.